Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu wassalatu ala rasulina wa nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 801. hadis iz Musnada imam Ahmeda od Muhammeda ibn Ali ibn Hanefije, a on od svog oca, znači od Ali radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alaihi wasallam umotan u 7 dijelova kefina ili čefina. Ovaj smo hadis prije naveli. Kako je to hadis? Pa zato što govori o Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem direktno. Pa je naveden rivajet prije koji je slab. I ovdje je znači slab i opet se ponavlja znači. Dalje kaže, ja i moj otac smo obišli Aliju radijallahu anhu kada je bio ranjen i kada mu se bolest pogoršala. Pa mu je moj otac rekao, nemoj ostajati ovdje jer ako te ovdje zadesi smrt neće imati niko osim beduina iz Džuhejna. Pređi u Medinu, ako te tamo zadesi smrt, tamo su tvoji prijatelji i oni će ti klanjati dženazu. Ali ja mu je odgovorio, Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je obećao da neće umrijeti sve dok se protiv mene ne bude kovala zavjera. Pa ovo bude nakvašeno krvlju od ovoga. To jeste, brada će biti nakvašena krvlju od glave, znači bit će udaren u glavu pa će iskrvariti tako. Kaže, Alija je tako i ubijen, a Ebu Fadale je poginuo na Sifinu boreći se uz Aliju radijallahu anhu. Ovo je znači isto slabo. Samo je kod ovoga jednoga, znači Ibn Hibana, ovaj smatram povjerljivim prenosiocem, a kod svih drugih vidimo da je slab. Pa je znači ovo slabo. Inače imaju rivajti koji govore znači o pogibi Alije radijallahu anhu koji islamski učenjaci smatraju sahih. Kada bi Allah poslani sallallahu alejhi ve sellem počeo sa namazom, donio bi tekbir, a zatim proučio sljedeću dovu. Ova dova je znači i prije spomenuta, prije sam navodio hadis, ali ponovit ću ponovo ovaj drugi dove, ili ovo gdje se nastavlja, kaže Ebu Nadr, kaže, evoljul muslimin, ja sam prvi musliman, isto prvaka muslimana, znači prvi odmah se pokorava. Jer je musliman naj koji je Allah subhanahu wa ta'ala pokoran. Dalje, ovaj drugi dio dove. Hoću da nađem ovdje, znači, arapski tekst. Da vidimo će li to uporedo da ide. Znači, prije spomenuto, inni veđehtu veđhe lillazi fatare samavati wal arda hanifa muslimen vema ena minen mušrikin. Inna salati ve nusuki ve mahyaya ve mamati lillahi rabbil alamin. La sharike lahu ve bidhalike umirtu ve ena evvelul muslimin. Ovo je znači iz Kur'ana. Jedan dio je znači dova sa dodatkom nekoliko riječi sure El-En'am na kraju. Onda Allahumme la ilaha illa ente ente rabbi wa nabduke zalamtu nefsi wa itareftu bi zembi faghfir li zunubi jamijan la jagfiru zunube illa ent wa jahdu veće lillazi fatare samavati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharike lahu wa bidhalike umirtu wa ana awwalul muslimin. Allahumma ente l-melik, la ilaha illa ente rabbi wa nabduke, zalemtu nefsi, wa ataraftu bi zembi, faghfir li dhunubi jamijan, a jagfiru dhunuba illa ente. Allahumma ehdini li ahsani l-akhlaq, la jehdi li ahsaniha illa ente. أن تصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها إلا أنت لبيك وسعديك والخير كله في يديك والشر ليس إليك أنا بك وإليك تباركت وتعليت أستغفرك وأتوب إليك. Prevod značenja bi bio
ja okrećem lice svoje kao onome koje je stvorio nebesa i zemlju. Kao pravi musliman, ja nisam od onih koji mu druga pripisuju. Doista, moj namaz, moj obred i moj život i moja smrt pripada jedino Allahu, gospodaru svjetova. On nema partnera. Ovdje je znači štamparska greška. Ovdje piše partnera. Znači, to ne postoji riječ, da ne bi neko pomislio. To je samo znači greška štamparska. Nastavlja dalje, kaže, to mi je naređeno, ja sam musliman, ja sam prvi musliman, Allahu nema božanstva osim tebe. Ti si moj gospodar, a ja tvoj rob. Učinio sam nepravdu sebi i ja priznajem svoj grijeh. Pa mi oprosti sve grijehe, jer grijehe samo ti možeš oprostiti. Uputi me na najljepša moralna svojstva, jer jedino ti možeš uputiti na to, a otkloni od mene loša svojstva, jer jedino ih ti možeš otkloniti. Uzvišeni visoko, neka si, molim te za oprost i kajem ti se. Kada bi učinio ruku, izgovarao bi, ova je dova isto prije spomenuta, u rivajtu prije, وَإِذَا رَكَا قَالَ اللَّهُمَّ لَكَ رَكَعْتُ وَبِكَ أَمَنْتُ وَلَكَ أَسْلَمْتُ وَخَشَعَ لَكَ سَمْعِي وَبَصَرِي وَمُخِي وَعِظَامِي وَعَصَبِي. A ima i drugi rivajta, slično izgovora, nekad se koristi jednina i tako dalje. Kaže Allahu moj, pred tobom se pregibam, znači spuštam se, činim ruku. U tebe vjerujem, tebi se predajem, tebi su pokorni moj sluh, moj vid, moj mozak, moje kosti, moji nervi. Tetive, znači, kada bih podigao glavu sa ruku, izgovorio bi semi Allahu limen hamide. Rabbena walak alhamd. Ima i Rabbena lak alhamd isto u rivajte. Dalje, prevod je značenja Allah čuje onoga koga hvali. Gospodaru, tebi pripada hvala koliko bi se ispunila nebesa, zemlja i prostor između njih. Tebi pripada hvala koliko bi se ispunilo sve što ti želiš na seždi bi učio. Sljedeću dovu. Spominje se ovdje u tekstu. Prije toga bi trebalo da se spomene i vraćanje sa jeli rukua. Pa je to, ovdje su znači preskočili, koliko vidim, nema ga u prevodu, izgleda. Ne spominje se, to je ovo što se spominje poslije semi Allahu liman hamide, Rabbena valaki alhamd. Pa bi ovo rečeno bilo mil esamavati val ardi vema bejnehu a mille maši temin šein badu. A to bi bilo to u stvari spomenuto je. Vidimo ovdje je spomenuto taman. To sam u stvari već pročitao. I onda dolazi ova dova. Elhamdulillah ima i to. Znači na srdi bi rekao seđede vođihi lillazi halakahu wa samvarahu fahsene suvarahu a šaka sam'ahu wa basarahu fatabaraka Allahu ahsanul khaliqin. I to se spominje, hadis je ovaj prije spomenut. Allahu moj, tebi srđu činim, u tebe vjerujem, tebi se predajem, moje lice čini srđu onome koga je stvorio i koga u najljepšem obliku je oblikovao. Na njemu otvore za sluh i vid ostavio i neka je uzvišen najbolji stvoritelj. Kada bi predao selam, rekao bi ovu dovu sljedeću. Allahumma gafir li ma kademtu, wa ma ahartu, wa ma asratu, wa ma alentu, wa ma esreftu, vama ente alemu bihi minni, ente l'muqaddimu, ente l'muahhiru, la ilahe illa ent. Rekao bi, Allahu moj, oprosti mi ono što sam ranije uradio i ono što ću raditi. Ono što sam u tajnosti uradio, ono što sam objelodanio i ono gdje sam u grijehu pretjerao, oprosti mi ono što ti bolje znaš od mene. Opet, znači, neće da prevode ove riječi. Ne znam zašto. El muqaddim i el muahir. Kao ti si taj, to su Allahova imena ovdje spomenuta. Vidimo, znači, kako treba i da nauči čovjek da uči dovu. Znači, ne može čovjek da kaže Allahu, gospodaru moj, oprosti mi grijehe, ti si onaj koji žestoko kažnjava.
ne može znači tako da kaže, iako je jezički, iako su po svojstvima ispravna, ali to ne ide po vjeri, a i odstupa donekle od arapskog jezika. Nego kad čovjek kaže, na primjer, kaže Allahu gospodaru moj, oprosti mi grijehe, ti si onaj koji mnogo oprašta. A vidimo kako se ovdje spominju, znači, grijesi. Ma kademtu wa ma ahartu. Znači, ono što sam učinio prije ili što sam uradio i ono što ću uraditi. Ili ono što je istoreno i ono što je povučeno. Znači, ono što je naprijed i ono što je nazad, sve od značenja iz arapskog. Pa isto znači spomenute riječi. Kad se spominje to, onda spomenute i osobine gospodara, entel muqaddim i isto entel muahir. Znači, a grijesi su spomenuti gore od istoga tipa. Znači, qaddamtu, pa ti si el muqaddim. Pa grijesi koji se spomenju znači ovdje ehartu el muahir. Vidimo kako znači treba da nauči čovjek i da dovi. Nastavlja dalje i kaže, pričao nam je Abdullah da je obavijestio, to jest obaviješten od Isaka ibn Rahawayha, a odno Nadra, pa da je rekao hadisu, zlo nije svojstveno tebi, tebi se ne može niko primaknuti zlim. Ovo je znači neka od komentara, tumačenja, inače ovaj hadis je naveden prije. Dalje je da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem otpočinjao namaz takbirom, zatim bi rekao ja okrećem lice svoje, pa je spomenuo znači ovaj isti hadis. Osim dijela, otkloni od mene loše. Wasrif anni sayyi'aha. Osim znači toga, sljedeći 805. prenosi znači isti hadis. Pa je zato zaveden pod tim brojem sa drugim evo ravijama izgleda. Onda sljedeći, da je Alija radijallahu anhu rekao, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, nije dozvoljeno musliman da u svojoj kući zadrži išta od svoga kurbana nakon trećeg dana. Ovaj smo hadis dosta puta prije navodili. Znači, zapisao ga ovaj, ovi ga preveli, ovi izbacili na internet i ja ga pročitao. Znači, kad kaže mi, svi ti su znači umješani, inša Allah, u dobro djelo. A i onaj koji sluša ovo, pa je sened jak ovoga hadisa, ali ovo je derogirano, znači ima posebna situacija zašto je to bilo naređeno, Allah najbolje zna, o tome smo prije govorili. Dalje sljedeći kaže, kada je umro Ebu Talib, otišao sam Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao, tvoj amidža, starac je umro. On mi onda reče, otiđi i ukopaj ga i nemoj ništa raditi dok ne dođeš kod mene. Otišao sam i ukopao ga, onda došao kod njega, on mi tada reče, idi okupaj se i nemoj ništa raditi dok ne dođeš kod mene. Ja sam otišao, okupao se, a zatim sam došao kod njega. Onda on za mene je učinio takve dove da ne bi želio umjesto njih da imam crveno i crno blago, ali ja bi se kupao svaki put kada bi gasulio mejta. Ovo je znači slab rivajet, ali slično se već prenosi od prije. I ima, spominje se suprotstavljanje da Ali je teško palo to što otac neće da prihvati islam, da nije htio da ga ukopa. Nije naljutio se ili na to što je umro ko kafir. To je poznato, znači. I vidimo da je ova isto rivajet protiv šija. Njihovo je sve izmišljeno u nas. Može nešto biti slab neki rivajet, ali događaji su potvrđeni. Kod njih je sve izmišljotina puka, čista. Odali je da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, pred sudnji dan će se pojaviti skupina koju ćete nazivati rafidijama. Oni će odbaciti islam. I ovo isto znači nije hadis. Ovo nije vjerodostojno prenešeno od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali će se pojaviti neke rafidije, odbit će islam. To se kasnije stvarno desilo. I dan danas evo to se dešava. Arrafidatu, ili ovdje iz konteksta, arrafidate jerfudunel islam. Arrafidije znači ti odbijači će odbaciti islam. A nisu nikad ni bili muslimani, pa je to glavni problem. Dalje, 809. hadis. Odali je da je rekao, dolazio sam Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i zatražio bih dozvolu za ulazak.
Kada bi bio u namazu, on bi izgovorio subhanala, a ako ne bi bio u namazu, dozvolio bi mi riječima. Ovo je znači isto navedeno više puta, isto je slabo. Veoma slabo, znači ovako se ne dava do znanja za dozvolu. To je što se tiče samih riječi, a sened je totalno znači slabo, ne smije se prihvatiti. Sljedeći hadis, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, uzvišeni Allah voli roba, to jeste voli svoga roba koji je u iskušenju i koji se mnogo kaje. I ovo je veoma znači slabo. A onda u nekim situacijama ne treba ni komentar sa teksta, ako je slab, jel? Nego, hajde da stignemo, da navedemo bez žurbe i zaboravljanja, ali opet što više hadisa Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, jer je to vjera, to se slabo zna, to, nažalost, i mi slabo poznajemo, a kamoli narodne mase. Sljedeći hadis. Kada sam imao problem sa mezijom, rekao sam ikada da o tome upita Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a on mu je rekao dovoljno uzeti abdest, pa sam se stidio pitati ga, to jeste ja sam se stidio da ga pitam radi toga zbog Fatime, jer je njegova znači ćerka bila njegova žena, to je znači ona tečnost što izlazi iz polnog organa koja nije znači ni mokraća ni sperma. Jedna vrsta sluzi, jedna od one četiri tečnosti što izlazi. Pa znači ne mora se čovjek kupat, zato dovoljno da se opere od toga i tako dalje. O tome smo i prije govorili. Sljedeći hadis od Alije, da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem na dan Hajbera zabranio muta brak i konzumiranje magarećeg mesa. Ne smije se znači jest magare, pogotovo znači pitomo magare, ono što se kaže u nas je to samo magarac. Inače kad oni kažu divlje magare, odnosi se na zebru. Pa je to halal. Znači već tada je zabranjena muta, a neki nisu znali pa su praktikovali čak mutu i u hilafetu Omera se prenosi, ali nisu protekvireni radi toga jer nisu znali neki. Može znači biti da informacija o tome ne prođe, da neki ljudi ne saznaju iako traže znanje, iako su iskreni. Ali je bilo rečeno na vratima je Zubeir ubica, ali je odgovorio sigurno će ubica Safinog sina ući u vatru. Čuo sam Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako kaže, svaki vjerovjesnik je imao svog pomagača, a moj pomagač je Zubeir ibn Awam. Ovaj sam hadis prije također spomenuo više puta. Dalje, sljedeći hadis, da je Osman radijallahu anhu otišao u Kudejdu, pa su mu u velikom prepunom sahanu donešene prepalice sa uzdignutim nogama usled kuhanja. Osman je poslao po Aliju koji je hranio svoju devu, ali je došao držeći u svojim rukama ostatke one hrane kojom je hranio devu. Prišao Alija i prišli su i ostali ljudi, te Alija reče, ko je ovdje hrabar? Zar ne znate da je u Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem neki beduin donio jaje od noja i sitno isjeckane komadiće mesa divlje životinje, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao nahrani time svoju porodicu jer mi smo ih hranima. Ljudi to potvrdiše, te Osman siđe sa svoje stolice i reče Alija, pričinio si nam neprijatnost. Sened je slab, ali ima znači drugi verzija, već smo navodili brojne neke verzije, ovo je dodatak između ostalog u toj verziji, kaže pričinio si nam neprijatnost. Ovo je znači taj dodatak. Znači vidimo kako su nažalost polako, ali sigurno bile te trzavice među ljudima. Bez ovoga se ne može. Ovo su najbolji ljudi. Tako da i mi moramo da preko toga prelazimo da halalimo jeli, mnogima ljudima i koji možda i ne znaju da traže halala i tako dalje. Mora se prelaziti jeli, preko toga ako nas neko lično uvrijedi. Samo se skloniš. Jer kad računaš vrijeme i gubitak energije, mogu si nešto bolje uraditi, onda vidiš da se bolje skloniti, da je bolje popustiti. Radi tebe, radi sebe, Allaha radi i tako dalje. Znamo i hadise po tom pitanju da čovjek ako odustane od diskusije, makar bi u pravu, obećan mu je dženet. Dalje. Od dalje radi Allahanu da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao melek ne ulazi u onu kuću u kojoj se nalazi pas ili slika. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zabranio ili je meni zabranio nošenje zlatnog prstena, oblačenje kasijske odjeće i sliver i svilani prekrivač za leđa konja, znači od svila i ne može se ni sjedati, ne može nositi odjeća od toga. Hadis je navođen prije dosta puta. Isti komentar, znači da li radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem zabranio podizanje glasa prilikom učenja Kur'ana prije i poslije jacije.
kako čovjek ne bi uznemiravao svoje prijatelje u namazu. I ovaj hadis prije spomenut, krvarina za poluoslobođenog roba se isplaćuje u onoj mjeri u kojoj je oslobođen, rekao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, i to je prije spomenuto. Od Ali radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kada ga je ženio Fatimom, dao joj u spremu, znači otpremu, znači kao neka vrsta poklona za vjenčanje, a to treba da bude i kod nas, znači sunet, da nije to sam običaj, adet neki naroda, nego to vidimo da je i suneta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da je dao spremu, znači kadifu, jastuk ispunjen mehkom travom, dva ručna mlina, vrč za vodu i dva krčaga. Znači danas se mogu za to kupiti, što ljudi inače praktikuju, na primjer pegle ili usisivači ili fen ili ovako neki, nešto od uređaja, jel? Jer to podsjeća i liči na ovo, znači neke stvari što zna da ljudi moraju imati, svakako ga moraju kupiti, pa to su neki pokloni, znači da ne moraju oni sami odmah, i se to koristi svaki dan. Pogotovo znači frižider ili šporet ili tako nešto. Dalje. Kaže ovdje da su od Hasana ibn Sada, a on od svoga oca, da su Johannes i Safija bili dio petine ratnog plijena. Safija je učinila nemoral s nekim od robova, te rodila dijete. To dijete su tražili i bludnik i Johannes. Te su slučaj iznijeli pred Osmanom radijallahu anhu, a on ga je predao Ali ibn Ebi Talib. Znači ovaj sam slučaj prije navodio nekoliko puta u drugčijoj formi i taj hadis bio uvijek slab. Isto ima Ahmed bilježi, znači hadisi koje prenosi Osman. Pa kaže, rekao, presuću vam presudom koju je donio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dijete pripada onome u čijoj postelji je rođeno, a bludnicima pripada kamenovanje. Pa je naredio da budu izbičavani po 50 udaraca. I vidimo da je ovo slabo. Znači ima udaraca 50 zato što pola kazne je znači za roba. Ali ovo je sve ispominju taj neki čovjek što je bio tu. Je li da je on potpuno nepoznat, taj čija je u stvari žena počinila nemoral. I tako dalje. Ovo znači, kako je ovo hadis? Pa jedino to što se spominje da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, dijete pripada onome u čijoj postelji je rođeno, a bludnicima pripada kamenovanje. Zašto onda oni nisu kamenovani? Zato što su bili robovi i zato možda što nisu ni bili u braku. Nikada, nego je to ono predbračno i tako dalje. A možda su i neki nevjernici bili. Allah najbolje zna. Ali sve je tvakako to vidimo slabo. Tako da, pogotovo kad se spominje taj čovjek čija žena počinila nemoral, u rivajetima da je on nepoznat totalno čovjek. Pa pitanje je da li se uopšte događa onda i desio. Ali hadis što je naveden, to je poznato, imamo rivajete za to. Jel? I to je jedino što je hadis tu. A ovo gore, ovaj čovjek, Johannes i to, znači neki rob tamo, vizantijec što je bio. Sljedeći, 821. rivajt. Bili smo na Mini kada smo čuli nekoga da viče Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, nemojte danas postiti jer su ovo dani jela i pića. Sklonila sam zapreku s očiju i vidjela da to govori Ali radijallahu anhu. Dalje, od Alije da je Abbas ibn Abdul Muttalib pitao Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, o davanju zakata prije nego se ispuni godina, pa mu je on to dozvolio. Znači, može se dati zakat između ostalog 2 godine unaprijed. Znači mi damo zekat za godinu, u stvari unazad, pa čovjek bi mogao da daje unaprijed, znači onda 1 godinu. Šerijatom je propisano da se zekat obračunava na imetak čija visina prelazi nisabi koji je preko godinu dana u posjedu svoga vlasnika. Ovim hadisom se dozvoljava obračunavanje zekata i na period manji od godinu dana, ima znači 2 godine. Ali o tome ćemo detaljnije kad do toga dođe. Inače, ja sam detaljnije prije pričao, ima ciklus predavanja o zekatu. Dalje. Od Ali radijallahu anhu da je rekao, poslao sam Mikdada da pita poslanika sallallahu alejhi ve sellem o meziji, znači sluzavoj bezbojnoj tečnosti koja izlazi iz čovjekovog tijela, znači putem spolnog organa. I u postupku tim situacijama on je odgovorio, uzmi abdest i operi svoje stidno mjesto.
slu, znači, kažu da izlazi ovdje uslijed požude i bolesti. A možda i nekoga napora, recimo, kod težak fizički rad, jer posao može da izađe ta, jeli, sluz, a može izaći nekad i sa spermom. Zavisi sve kakav je organizam čovjeka i tako dalje. Znači, to je sve poznato iz medicinskih knjiga, a ljudi možda i dožive neke ove stvari, pa onda svakako to znaju. Jel? Dalje, kaže, bili smo na Mini, pa je naveden ovaj hadis, jel? Ovo su dani jela i pića, pa zato neka ih niko ne posti, pa su ga ljudi čuli. Navođeno je ovo prije. Hadis ovaj. Znači, za Bajram nema da posta. Nema posta. Onaj ko je na Arefatu, ne smije da posti na Arefatu. Znači, ko je u obredima hađa, a onaj ko nije na Arefatu, tada je najbolje postiti. To je najbolji dan za postit van Ramazana. I takvim ljudima je preporučeno da se posti, znači. Sljedeći hadis da je Muhammed s.a.v. klanjao vitr namaz u svim dijelovima noći. Na početku, u sredini, na kraju. Ali ga je na kraju klanjao u zadnjem dijelu noći. To smo prije spominjali. Kaže, čuo sam Huđeja ibn Adija, čovjeka iz Kina, da je rekao. Čuo sam kako je neki čovjek upitao Aliju, kupio sam kravu za kurban. Alija mu odgovorio, ona je za 7 osoba. A šta ako je rog oštećeno, pita Alija, odgovorio, ne škodi. Čovjek je upitao, ako je hroma, ako može otići do mjesta klanja, onda ne škodi. Odgovorio je Alija. Zatim dodade Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nam je naredio da od kurbana provjerimo oči i uši. Navodili smo neke rivajete gdje kažu da može proći ako ima više, znači, od pola roga. I ako ima više od pola uha. Znači, ovo posebno na naše područje gdje odmah ljudi klanjaju sve ono što hoće da klanjaju odmah u mesečudu. I ko dođe odmah u mesečudu sve odklanja. Znači, bolje na file klanjati kući. Osim onih, navodio sam 5-6 i možda više na fila koje treba i potrebno i moraju se klanjati u mesečudu. Navodio sam. Znači, 2 rekata što se klanjaju tehijetul mesečudu, znači radi pozdrava mesečudu. A u ime Allaha, po sunnetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, normalno da to moraš klanjati u mesdžidu, jer se ti rekati, taj namaz vezuje za mesdžid. Inače, ne mora odmah se sve klanjati. Vidimo da je bolje odgoditi u zadnjoj trećini noći isto nešto klanjati. Jer je to posebno odabrano vrijeme kad mnogi spavaju, pa je dobro da neki i klanjaju, jer to je jedan od uzroka ulaska u dženet. Jedan od više. Da čovjek klanja dok drugi spavaju. U to vrijeme kad se inače spava, znači. To se vezio još neke stvari kao nazivanje selama i tako dalje. Dalje. Ebu Abdurrahman je rekao Hibanu. Ne znam šta je to što podstiče na borbu tvoga prijatelja Aliju. Šta je to na ima oca? On reče, čuo sam ga da priča Allaho poslanih sallallahu alaihi sallam je poslao mene Zubejra i Ebu Merseda na konjima i rekao nam, putujte dok ne stignete u Reudatu el-Haha. Tu ćete. Pronaći ženu koja nosi pismo Hatiba ibn Ebi Belta mušicima i donesite mi ga. Krenuli smo na konjima dok nismo stigli do mjesta koje nam je opisao Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je još jedan dokaz za poslanstvo, znači mudžiza. Opisuje mjesto i opisuje, znači govori da zna da ta ima pismo. Krenuli smo na konjima dok nismo stigli do mjesta koje nam je opisao Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako jaše na mazgi. Hatib je napisao pismo mušicima obavijestivši ih o poslanikovim sallallahu alejhi ve sellem aktivnostima prema njima. Pitali smo je gdje je pismo koje si ponijela. Ona je rekla, nemam nikakvog pisma. Pregledali smo njenu mazgu i pretresli njene stvari, ali ništa nismo našli. Moji prijatelji rekoše, ne vidimo kod nje nikakvog pisma. Znači, ovo su ljudi koji nisu shvatili dobro i možda u tome momentu posrnuše, šeitan ih nemoj da posrne, a možda i neki slabi iman.
Pa kažu, ne vidimo, kaže, kod nje nikakvoga pisma. Kaže, ja im se obrati. Vi znate da je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, nikada nije slagao. Znači, nije slagao i ne bi on rekao to, znači, neke stvari od gajba, da nije došlo objava. Zatim se zakle, tako mi onoga kojim se kunem. Ako ne izvadiš to pismo, pretresću te. Znači, ne daš li pismo toj ženi, skidamo te do gola i naćemo pismo. Ona se okrenula iz svoga kajša oko stomaka i izvadila pismo. U rivajetu spominje iz kose da izvadila. Kaže, podnijeli smo ga Allahov poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, te neki ljudi rekoše, Allahov poslaniče, on je prevario Allaha, njegovog poslanika i vjernike, pusti nas da mu odrubimo glavu. Poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, ga je upitao, Hatibe, šta te je navelo da uradiš? On odgovori, Allahov poslaniče, ja sam vjernik u Allaha i njegovog poslanika. Ovim postupkom sam želio kod Mekelija steći zaštitu za svoju porodicu i imetak. Svako od tvojih ashaba u Meki ima one koji će štiti njegovu porodicu i imetak. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, istinu si rekao. Nemojte mu ništa loše reći, Omer radijallahu anhu reče, Allahu poslaniče, ali on izdao Allaha, poslanike i vjernike, dozvoli mi da mu odsječem glavu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu se obrati, Omere, zar on nije od učesnika Bedra? A šta znaš, možda je Allah pogledao učesnike Bedra i rekao, radite šta hoćete, obavezan vam je džennet. Omer zaplaka i reče, Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Ovo je vjerodostojno što se tiče Buhari i Muslima, i bilježe sami Buhari i Muslim. Samo što je ovdje razlika, znači, gdje je ona bila stavila to pismo, da li u kosu umotala ili u pojas oko tijela, i ima, znači, ovdje dodataka i razlika u tekstu, ali događaj je poznat, ja sam ga prije detaljno objašnjavao i o njem, ovome se svakako događaju može govoriti satima. Propisi za murteda, propisi za otpadništvo, propisi posebni, znači kad neko učini neko dobro djelo pa ga to sačuva od jednoga kufra i širka, jer ovo je veleizdaja bila, to se zna, jel, i tako dalje. Onda kako su ljudi gledali da zaštite svoj imetak, da zaštite svoju porodicu. Onda informacije sa mušicima, interakcija s njima i tako dalje, o tome se sve satima može pričati. Ja sam o tome prije govorio, tako da sada moram dalje da idem. Ne mogu ponovo da ponavljam. Moram da završim sve hadise. A završit mislim da ih bar spomenemo u prevodu, značajno da nešto o njemu kažemo. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je rekao, kako je zabilježio ovdje ima Ahmed, 828. hadis. Ali je troj nemoj, ovdje kaže, odlagati, ne odgodi, znači, tri stvari kada nastupe. Namaz kada nastupi i njegovo, znači kad nastupi namaz, njegovo vrijeme. Dženazu kada nastupi smrt i udaju ženskog čeljadeta kada se za to ukaže prilika. Ovo je, znači, isto slab rivajt. Ali imaju druge jeli, hadisi, a znamo iz Kur'ana da je obavezno namaz obaviti u vremenu. I to je najvažniji faktor obavljanja namaza, vrijeme. Znači, može da ne bude vode, pa tajemun, pa da ne može čovjek stojeći, pa sjedeći, pa da ga drže u zatvoru zavezanog, pa opet klanja. Znači, kako može uvijek, kad je vrijeme, namaz najbitnije obaviti što se tiče vremena. Pa je vrijeme glavni tu faktor što se ne može pomjeriti. Osim donekle, za spajanje namaza i tako dalje. Dženazu isto treba da se požuri s tim, imaju rivajeti za to. A isto tako, kad ima prilika, znači, znamo iz hadisa, kad neki dobar čovjek sa čijom su vjerom ljudi zadovoljni, a još imaju dobri drugi neki osobina kod sebe, na primjer, ima još i imetka, ima još i lijep izgled, kad on zatraži, znači, neku ženu, da mu se da, da ne bude odbijen. Isto tako kad se vidi da je žena zrela djevojka, da ne ostane osiđelica ili usjedjelica, nego da se uda, jer je to sunet, to je vjera. Nije, znači, samo to sunet, ono dobrovoljno, nego je to i preporučeno. I tako dalje. Nekim ljudima je obavezno i da se ne žene, a nekom obavezno da se oženi. Neki ljudi su taki da ne znaju da se ponašaju, da žive zajedno, pa da ne bi zulum činio ta žena ili taj čovjek nekome drugom, a neki ljudi su u opasnosti da upadnu u fitnu radi bluda, tako da ih treba što prije udati i oženiti. Sljedeći hadis, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem zabranio da nosim
zlatan prsten, crvenu odjeću i učim Kur'an na ruku i seždi kako reče Ali radijallahu anhu. Što se tiče zlatnog nakita, to je zabranjeno samo muškarcima iz umeta, a Kur'an se ne smije učiti na ruku i na seždi. I sad ovdje imamo, znači, crvenu odjeću. Dolazi, znači, pojašnjenje kod hadisa da se to odnosi na ekstravagantnu odjeću ili jarko crvenu boju zbog toga što ne privlače pažnju na sebe. S druge strane, poznato da je Muhammed s.a.v. nosio odjeću crvene boje. Znači, crvenu odjeću je dozvoljeno nositi, isto onaj poznati muđahid Ebu Duđane radijallahu anhu je nosio crveni turban. Znači, dozvoljeno je nositi odjeću crvenu ili crvene boje. To znamo, jel? Ali da ne izbjegava čovjek da bude potpuno crveno odjeći ili ono što bi mi možda rekli i narandžasta boja malo više. Liči ono što nosi oni monasi, oni sveštenici tamo iz katoličke crkve, oni poznati da su se potpuno crveno oblačili. Pa da ne bude, znači, ponašanje kafira iz te strane i još privlačenje pažnje i tako dalje. Isto tako ono narandžasto odjeću iz oba dvoje potpuno narandžasto, da ne bude ponašanje oni drugi monaha, znači budista. Znači da ne bude ponašanje kršćana i da ne bude ponašanje budista i ostalo. Dalje sljedeći hadis. Odalije radijallahu anhu, Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem je dok je bio u ihramima donesen komad lovine pa je on odbio jesti. Dalje. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zabranio oblačenje odjeće protkane svilenim nitima. Svilani ogrtač za jahalicu, ono što je ofarbano šafranom, i učenje Kur'ana na ruku i na seždi. Što se tiče ofarbano šafranom, i to isto za žene, svilani ogrtač mogu žene nositi. A u nekim rivajitima se spominje da malo može da bude, jel ako je kao neki broš ili nešto malo protkano svilom, ali vidimo i rivajite da ima zabrana toga, znači. A što se tiče ovdje, vidjet ćemo kasnije kroz hadise da oni što ljudi nisu ih hranima, pa kad servira hranu ti isto naručio, od lovine kad dobiješ da bi se to moglo jesti. Pa ćemo vidjeti, je li te rivajte kad dođe vrijeme na to, vidjet ćemo je li tu išta derogirano ili je li ovdje nešto što je slabo, znači proglašeno hasen hadis. Allah najbolje zna. Dalje. Sljedeći rivajt. Razlišili smo se u jednoj kuranskoj suri da li ima 35 ili 36 ajeta. Otišli smo Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i zatekli Aliju kako mu nešto tiho govori. I mi rekao smo, razišli smo se u učenju poslanika sallallahu alejhi ve sellem, lice je pocrvenilo. Pa Alija reče, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem vam naređuje da ga učite onako kako ste podučeni. Što se tiče rivajeta i kirajeta, vidjet ćemo da ima razlika, znači gdje počinje i završava koji ajt. Što se tiče, znači, brojeva, i to je ono, potpada po to, znači ono da je Kur'an objavljen na sebatu ahruf, na sedam slova. Tako, znači, ako je Muhammed s.a.v. jednoga podučio čovjeka po ovome kirajtu ili ovome rivajtu, danas je to i kirajt i rivajt, jel, i nose imena ljudi, jel, koji su ih podučavali najviše, po čemu su postali poznati, pa su potom i dobili imena. Inače, sve je to objava od Muhammeda s.a.v. Tako isto, znači, i brojeve, znači, sura nema tu razlike, ali ima, znači, razlike u ajetima, pod brojem, znači, ali sve, znači, u sklopu jednog kirajta, tu nema, jel, kontradikcije. Što se tiče upoređenja s drugim kirajtima, doće do razlike u brojevima. To je isto poznato, o tome sam prije govorio, navodio brojne primjere kad sam navodio, jel, pravila raznih kirajeta i rivajeta po knjizi Šatibija. Znači, ako je nekoga Muhammed sallallahu alejhi ve sellem podučio da uči na jedan način, onda je takvom čovjeku naređen da uči tako, a nekoga podučio na drugi način, pa da uči i tako isto. Ako hoće, može da uči na oba dva načina, ali ne smije da i brka, ne smije da i miješa, onako kako je podučen, tako da uči.